U Banja Luci konferencija Međunarodnog fonda jedinstva pravoslavnih naroda. U Banja Luci je počela dvodnevna konferencija Međunarodnog fonda jedinstva pravoslavnih naroda. Tema konferencije je religijske tradicije kao važan faktor savremenog mirotvorstva. Na skupu učestvuju predstavnici 24 države, a cilj je poboljšanje saradnje pravoslavnih naroda i pomjesnih crkava. Izražavajući zadovoljstvo što se ova međunarodna konferencija održava u Banja Luci i Republici Srpskoj, skup su pozdravili predsjednik Republike Srpske Rajko Kuzmanović i predsjednik parlamenta Srpske Igora Dojičić. Kuzmanović je izrazio uvjerenje da će na skupu biti sagledano stanje i težnje pravoslavnih naroda, ono što čini njegovo duhovno biće, identitet i kulturu i mjesto pravoslavlja u današnjem globalizovanom svijetu. Mi Srbi kao mali pravoslavni narod, bez obzira na momentalne političke neprilike, na univerzalnom i regionalnom području, kada nas svjetski moćnici ugrožavaju, a pri čemu posebno mislim na stanje u Srbiji, mi smo samo jači i bolji nego ikada na putu svetosavskog pravoslavlja i njegove kulture. Radovičić je istakao da je mir na ovim prostorima na kojima su se dešavali česti ratovi i razaranja potreban kao preduslov opstanka i postojanja. Na sceni je, kaže, stvaranje novog svjetskog poretka u kome je duhovnost u krizi, a osnovna sila postavlja svoje temelje. Pozivam vas da svi zajedno damo svoj doprinos očuvanju vjerskih tradicija, gradnji puteva mira, poštovanju duhovnih i moralnih vrijednosti pravoslavnih naroda. Mitropolit Dobrobosanski Nikolaj, koji je u ime Srpske pravoslavne crkve pozdravio konferenciju, istakao je da življenje treba biti usmjereno na tri najveće evanđelske vrijednosti, vjeru, ljubav i nadu. Odluke koje će biti donete treba da se u duhovnoj podršci crkve, da u svim duhovnim pravoslavnim centrima, kao i osnova za razmišljanje inoslavnih o ovome spasenju. Želimo da rad ove konferencije bude dodatni, dragocjeni kamenčić u bogatom mozaiku mirotvorne djelatnosti kod nas i širom svijeta. Nezaobilazna tema i ove konferencije bilo je jednostrano proglašenje nezavisnosti Kosova i Metohije. Kosovo je istorijsko i duhovno naslijeđe srpskog naroda koji pati zbog onoga što se sada dešava sa Kosovom, istaknuto je na konferenciji. Oduzima se dio zemlje Kosova gdje se istorijski formira, državnost, srpska državnost, kultura i učvršćenje pravoslavne vjere. Danas je otimanjem Kosova i Metohije na iskušenju najveće dostignuće evropske civilizacije. Princip verske tolerancije i poštovanja tuđe tradicije i kulture. Današnja međunarodna konferencija o jedinstvu pravoslavnih naroda 14. je po redu, a prva koja se održava na Balkanu. Učesnici sa radom nastavljaju sutra. O ovoj temi govorimo i večeras u Info u Žiži. U studiju 1 je Žana Vukosavljević. Dobro večer. O religijskim tradicijama kao važnom faktoru očuvanja mira u svijetu govore Jovo Turanjanin, direktor sekretarijata za vjere u vladi Republike Srpske, Radomir Naumov, ministar vjere u vladi Republike Srbije i dr. Valerij Arkadijević Aleksejev, predsjednik Međunarodnog fonda za jedinstvo pravoslavnih naroda. Ne propustite Info u Žiži. Marijana.